Vi meni spočitavate da negiram makedonsku naciju u vašem izvještaju, tako? I to ste naveli tamo. Yes. Tako je. A zašto Ujedinjene nacije ne priznaju makedonsku naciju? Međutim, Grčka osporava i naziv države, i naziv nacije, i naziv jezika, jel tako? I kaže, ne može se ta država zvati Makedonija, ne može se ta nacija zvati makedonskom i ne može se taj jezik zvati makedonski. Da li je to tačno? It may be correct, but the Greeks To je možda say, tačno, I don't know, I haven't studied ali it. ja nisam proučavao šta tvrdi grčka vlada ili ko među Grcima tako nešto tvrdi. Dobro. A zašto onda Europska unija nije priznala naziv države Makedonije, naziv makedonska nacija i makedonski jezik? Zašto to Europska unija nije priznala? Jer je Makedonija pretendent na članstvo u Europskoj uniji, ali pod privremenim državnim nazivom, bivša Jugoslovenska republika Makedonija, je li tako? Precisely, do you want me to Pa ne say znam it šta or tačno answer? očekujete da ja kažem ili na šta da odgovorim. Ništa, ne očekujem. Ajde na sljedeće pitanje. Nemam vremena više.